Dobar dan i dobrodošli na još jedan čas matematike. Danas ćemo da radimo crtanje trougla pomoću lenjira i šestera. Evo ovako, krenut ćemo od najjednostavnijeg trougla, a to je jednakostranični trougao. Šta nam je potrebno, znači od pribora? Potreban nam je lenjir i potreban nam je šester. Jednakostranični trougao, učili smo na prethodnom času, ima sve stranice jednake dužine. Znači šta nam je potrebno? Potrebno nam je prvo da nacrtamo stranicu, na primjer A, koja će biti 3 cm. S obzirom da sve stranice su iste dužine, uzimamo u otvor šestera stranicu A, opisujemo luk sa jedne strane, iz jedne tačke i iz druge tačke i dobili smo treću tačku trougla. Ostalo je još da spojimo. Vodite računa kada spajate ove tačke da to bude precizno. Dobili smo trougao koji ima jednake stranice, odnosno jednakostranični trougao. Preći ćemo sad na jednakokraki trougao. Šta nam je potrebno da bismo nacrtali jednakokraki trougao? Potrebne su nam dve stranice. Zašto? Zato što jednakokraki trougao ima dve iste stranice. Ajde, stavit ćemo da te stranice budu, na primjer, 4 cm, a da jedna stranica bude 2 cm. Taj naš trougao bi trebalo ovako nekako da izgleda. Znači, imamo stranicu A i ovdje je stranica A i ovdje je stranica B. Ajde da krenemo od te stranice B. Znači, crtamo prvo stranicu B. Ona iznosi 2 cm. Jel' tako? Sada treba da nacrtamo ove dve stranice A. Uzimamo u otvor šestera stranice A. Evo, obeležit ćemo da je to stranica A, ovo stranica B. Iz jedne tačke opisujemo luk i iz druge tačke opisujemo luk. I dobili smo treću tačku trougla. Sada ostaje samo da spojimo ovo. I dobili smo trougao. Stranica A i stranica B. Nadam se da ovo nije bilo teško. Stranicu A nisam dobro spojila. Idemo na crtanje treće vrste trouglova, a to je nejednakostranični trougao. Znači, kod nejednakostraničnog trougla imamo sve stranice različite dužine. Pa ćemo uzeti, na primjer, da nam stranica A bude 3 cm, stranica B neka bude 4 cm i stranica C neka bude 25 mm. Šta prvo radimo? Hajde prvo da nacrtamo stranicu A. Ona je 3 cm. Znači, nacrtamo stranicu A. Uzimamo u otvor šestera stranicu B. Iz jedne tačke opisujemo luk. S obzirom da imamo nejednakostranični trougao, sada uzimamo u otvor šestera stranicu C. Iz druge tačke, pošto smo malo pre iz ove tačke opisivali luk, sada opisujemo iz druge tačke luk. I dobili smo treću tačku ovog trougla. Ostalo nam je još da spojimo. Ovaj nejednakostranični trougao, stranica A, stranica B i stranica C.
Da vidimo kako to izgleda na konkretnom zadatku. Imamo ovako zadatak koji glasi: nacrtaj trougao ABC koji je jednak datom trouglu MNP, s tim što nam je dato da nam je AB isto kao MN. Znači ovo treba da nam bude AB, BC treba da nam bude ovde, znači isto kao N i P, i CA nam je PM. Znači ovo nam je stranica CA. Šta ćemo prvo odraditi? Prvo ćemo lenjirom nacrtati duž AB. AB nam je ista kao MN. Znači uzimamo lenjir i prvo moramo da izmerimo, naravno. Ona je 5 cm. Nacrtamo duž, odnosno stranicu AB. Šta sada radimo? Sada treba da nacrtamo deo kružnice sa centrom u tački A i da nam bude kako bismo dobili tačku P, ali moramo pre toga da izmerimo koliko iznosi 3 cm. Uzet ćemo šestar i ovo je faktički poluprečnik, je li tako? Iz tačke A crtamo deo kružnice. Evo ga. Šta sada? Sada iz tačke B moramo da nacrtamo ovu duž BC. Znači da dobijemo treću tačku C. Uzimamo u otvor šestara duž NP. Opisujemo isto deo kružnice i dobili smo ovde novu tačku C. Ostalo nam je još da spojimo ove tačke. I dobili smo tačke A, B, dobili smo trougao A, B i C koji je isti kao trougao M, N i P. Nadam se da vam ovo nije bilo teško i da je zanimljivo za rad. Šta je bitno? Bitno je kada imate zadatak sa već nacrtanim trouglom, ne morate da crtate posebne duži, međutim ukoliko su vam date samo duži, na primjer da vam je AB 3 cm, BC 5 cm, a CA 4 cm, onda morate sve duži, lakše vam je da nacrtate pa onda da nanesete šesterom. Znači, ako je u pitanju nejednakostranični trougao, iz tačke A opisujete deo kružnice od jedne duži, a iz tačke B od druge duži. Doviđenja.